Želimo vam dobro večer, poštovani gledalci. Pratite emisiju Puls grada televizije Istočno Sarajevo. Na početku pregled najvažnijih vijesti. Sud BiH potvrdio je da još nije donio odluku o optužnici koju je tužilaštvo BiH podiglo protiv predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika i VD direktora službenog glasnika Srpske Miloša Lukića. Odredbama zakona o krivičnom postupku BiH propisano je da je rok za odlučivanje optužnici do 15 dana od dana prijema optužnice, naveli su iz suda BiH. Tužilaštvo BiH podiglo je optužnicu protiv predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika i VD direktora službenog glasnika Republike Srpske Miloša Lukića. Britanski ambasador trebalo bi da zna, a sigurno zna da kao diplomata prvenstveno treba da pokaže poštovanje prema institucijama države u kojoj se nalazi, da poštuje njen suverenitet i demokratski izabranu vlast, napisao je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik na svom X nalogu. Kao i njegovi prethodnici, pokazao je na krajnje drzak način nepoštovanje prema institucijama Republike Srpske i srpskom narodu, koristeći neprimjerene ocjene o radu predstavnika institucija Srpske, poručio je Dodik. Dodik je napomenuo da se taj kolokvijalni odnos može primjenjivati prema Federaciji BiH. Nemamo problem s tim, ali u odnosu prema Republici Srpskoj ne možemo da ne reagujemo na takvo ponašanje. Naša poruka je jasna. Imovinu Republike Srpske nećete dobiti. Kada pokažete poštovanje prema srpskom narodu i institucijama Srpske, onda će se promijeniti naš odnos prema ambasadorima Velike Britanije u BiH, naglasio je Dodik. Vlade Republike Srpske i Federacije BiH donijele su danas na telefonskim sjednicama odluke da se 16. august 2023. godine proglasi danom žalosti u Republici Srpskoj i Federaciji BiH zbog tragičnih i nemilih događaja koji su se dogodili u Gradačcu. Tog dana zastave na institucijama će biti spuštene na pola koplja, televizijske, radijske sadržaje kao i sve sportske i zabavne manifestacije planirane za taj dan potrebno je prilagoditi danu žalosti. Građani Sarajeva, Gradačca, Zenice, Tuzle i Mostara danas izlaze na ulice u znak protesta nakon stravične tragedije koja se desila u Gradačcu, gdje je Nermin Sulejmanović ubio nevjenčanu suprugu Nizamu Hećimović, a potom još dvije osobe. Put grada nastavljamo aktualnostima iz Istočnog Sarajeva. Počeli radovi na izgradnji hrama Hrista Spasitelja u istočnom Novom Sarajevu. Sinoć na mjestu izgradnje je služen moleban. U Palama u okviru sportskog kompleksa Vlajko Petrović počela izgradnja pomoćnog fudbalskog terena sa vještačkom podlogom. U istočnom Novom Sarajevu sutra počinje drugi judo kamp svjetskog prvaka Nemanje Majdova. 24. međunarodni festival Lut Fest od 24. do 29. augusta, odlučeno na prvom sastanku organizacionog odbora te kulturne manifestacije. Radovi na izgradnji hrama Hrista Spasitelja u istočnom Novom Sarajevu počeli su danas, a na Trgu Republike Srbije sinoć je služen moleban povodom početka izgradnje hrama. Moleban povodom početka izgradnje hrama Hrista Spasitelja u istočnom Novom Sarajevu okupio je veliki broj vjernika iz cijelog istočnog Sarajeva. Moleban je služilo sveštenstvo Srpske pravoslavne crkvene opštine Lukavičke u istočnom Novom Sarajevu. Protojerej Stavrofor Ranko Bilinac istakao je u besjedi nakon molebana da se hram podiže kao znak velike i duboke vjere i iskrene blagodarnosti vjernika prema Bogu. Novi hram, ovo naše novo svetište, bit će i nova škola naše duhovnosti i pobožnosti, naše vjere i duhovnog preporoda. Biće novi izvor naših mnogostrukih nadahnuća, religioznih i moralnih, bogoljubivih i čovjekoljubivih, rodoljubivih i stvaralačkih na svim planovima našega života. Biće također izvor sloge i dobre volje među nama, koje su nam uvijek bile potrebne, a naročito u ovim vremenima. Hram Hrista Spasitelja treba da bude nova zvijezda vodilja ovome mjestu i našim vjernicima u njemu kao i našoj okolini. Gradonačelnik Istočnog Sarajeva Ljubiša Ćosić istakao je da je grad Istočno Sarajevo specifičan po mnogo čemu, ali uskoro i po tome da će imati dva saborna hrama, jedan u opštini Pale, a drugi u opštini Istočno Novo Sarajevo.
Ono što sam uvijek govorio, bogatstvo da imate 6 opština koje čine grad, se preslikava na ovo bogatstvo da imate 2 saborna hrama u jednom gradu i ono što je bitno u vjerujućem gradu. Ovdje žive vjerujući pravoslavni narod, ali isto tako nemamo nikakvih prepreka ni da žive narodi drugih vjera i drugih religija. Na kraju krajeva siguran sam da smo se pokazali kao otvoren grad. Ovo će biti jedna kruna na svu izgradnju onoga što se ovdje dešavalo u istočnom Novom Sarajevu, odnosno u ovom dijelu grada istočnog Sarajeva. Pored trga, pored sportske dvorane, pored šetališta Miodrag Lazić, pored zgrade rektorata Muzičke akademije, zgrade pozorišta, rekonstruisane zgrade opštine, zgrade gradske uprave, sve to će imati smisla kada mu dušu i vjeru da hram Hrista Spasitelja i kada se on ovdje izgradi. Ja sam upravo razgovarao sa sveštenicima i večerašnji molebam povodom sutrašnjeg početka radova, barem što se mene tiče i onoga što radim u javnom životu, je najveći i najzahtjevniji zadatak. Postavili smo sebi i pred Bogom, a i pred narodom jedan zaista ozbiljan zadatak da izgradimo hram koji će biti istinski svetionik i bastion pravoslavne vjere i pravoslavnog srpstva. Da pokažemo da možemo izgraditi hram koji je toliko širok da je spreman da zagrli sve ljude ovog svijeta na ovom mjestu u istočnom Sarajevu, kao što sam siguran da isto to radi i saborni hram u Palama. Prema tome, ovaj će hram, i sa tim završavam, na određen način biti i vodilja drugim našim hramovima na području istočnog Sarajeva. U istočnom Sarajevu zaista ima mnogo novih, obnovljenih, ali imamo i starije hramove Srpske pravoslavne crkve, ali ovaj u Palama i ovaj ovdje u istočnom Novom Sarajevu će zaista biti vodilje pravoslavne vjere ovdje u istočnom Sarajevu, u Republici Srpskoj. Možda je to malo i sebično, ali ću reći zaista da imamo sreću pa pripadamo generaciji koja gradi 2 najljepša, odnosno jedan završava, drugi počne da gradi 2 najljepša saborna hrama u Republici Srpskoj i u Vaskolikom Srpstvu. Vjernici kažu da je izgradnja hrama kruna spasenja srpskog naroda. To će biti mjesto gdje zaista, kako rekao se sveštenici, blagodaću Svetoga Duha, gdje će se ljudi spašavati duše svoje i njihovo zdravlje će se oporavljati na ovom mjestu. Tako da u tome vidim veličinu. Znači, ovo će biti kruna ovoga mjesta, jedna duhovna kruna koja život ljudima ovdje čini smislenim i radosnim. Njegovo visoko preosveštenstvo, mitropolit Dobrobosanski Hrizostom, osvještao je na Spasovdan prošle godine zemljište i krst na mjestu izgradnje budućeg sabornog hrama Hrista Spasitelja u istočnom Novom Sarajevu. Na Palama je u okviru sportskog kompleksa Vlajko Petrović počela izgradnja pomoćnog fudbalskog terena s vještačkom podlogom. Na površini većoj od 7000 metara kvadratnih u okviru projekta koje sprovodi Fudbalski savez Republike Srpske i opština Pale. Načelnik opštine Pale Boško Jugović istakao je da su u toku pripremni radovi na izgradnji pomoćnog terena fudbalskog kluba Romanija i da bi oni trebali biti završeni u narednih mjesec dana. Naglasio je da će nakon toga Fudbalski savez Republike Srpske sa svojim izvođačem montirati vještačku podlogu kao što je i predviđeno ugovorom. Kao što smo i potpisali sporazum sa Fudbalskim savezom Republike Srpske o ulaganju u vještačku podlogu za pomoćni teren u sklopu fudbalskog kluba, znači igrališta fudbalskog kluba Romanija, ti radovi su počeli nakon otkupa zemljišta, potpisivanje ugovora, u toku je priprema te podloge koja podrazumijeva sveobuhvatnu pripremu na površini od preko 7000 kvadratnih metara koliko iznosi površina fudbalskog igrališta, uključujući sve drenažne sisteme, ogradu, određene elemente rasvete. Zaista jedan kompleksan projekat, ali evo počeli smo ga na vrijeme zahvaljujući i lijepom vremenu i očekujemo da u narednih mjesec dana bude to sve završeno kako bi mogao Fudbalski savez da sa svojim izvođačem poslova montira vještačku podlogu. Sve to zahvaljujući uspjehu Fudbalskog kluba Romanija koji se plasirao u prvu ligu Republike Srpske. Jugović je naglasio da opština pruža i financijsku podršku Fudbalskom klubu Romanija koja im je potrebna za učestvovanje u prvoj ligi Republike Srpske. Treba da svi znaju na području lokalne zajednice da to nisu nimalo mala sredstva, da
da za jednu sezonu će trebati sigurno oko 300.000 konvertibilnih maraka, zato što su uslove takmičenja u prvoj lizi takva, kada su u pitanju obezbeđenje sudija, trenera, svega toga, određenih licenci, znači nema tu milosti, ulazimo u jedan profesionalni rang i ako odgovorimo tome, sigurno kao lokalna zajednica možemo se ponositi, ako bude problema, sigurno da neće biti jednostavno održati taj ritam takmičenja. Mi smo odlučili da ovu, pošto se dijeli na dvije polusezone, drugo polugodište ove godine, da kažemo i iduća prva polovina, da sigurno uđemo u taj proces i nema dileme. Sada je do igrača da daju maksimum od sebe, do trenera. Potrebna je ljubav, znači jest to profesionalna priča, ali potrebna je određena doza i ljubavi kako bi se to izguralo. Sport je takav sam po sebi, on ima i teških trenutaka i povreda i svega toga, ali čitava lokalna zajednica stoji uz fudbalski klub Romanija i želimo im puno uspjeha i evo da odavde poručimo samo sreću. Načelnik opštine Pale Boško Jugović, predsjednik Fudbalskog saveza Republike Srpske Vico Zeljković i predsjednik Fudbalskog kluba Romanija Marko Blagojević potpisali su 16. maja ugovor o realizaciji izgradnje i postavljanja terena sa vještačkom podlogom u ovoj lokalnoj zajednici za potrebe Fudbalskog kluba Romanija u vrijednosti od pola milijuna maraka. Karađorđeva ulica kod osnovne škole Sveti Sava u istočnom Novom Sarajevu rekonstruisana je u proteklom periodu, a ukupna vrijednost radova iznosila je skoro 300.000 maraka koji su finansirani iz sredstava Vlade Republike Srpske. U okviru rekonstrukcije izgrađena je moderna saobraćajnica dužine 258 metara sa potpornim zidovima u dužini 154 metra i autobuskim stajalištem, saopšteno je iz Opštinske uprave Istočno Novo Sarajevo. Urađena je i prateća vertikalna i horizontalna signalizacija. U istočnom Novom Sarajevu sutra će zvanično biti otvoren drugi judo kamp svjetskog prvaka Nemanje Majdova sa više od 700 judista iz 20 zemalja koji će imati priliku da uče od najboljih u ovom sportu. Zvanično otvaranje kampa zakazano je za 10:30 u sportskoj dvorani Srbija u istočnom Novom Sarajevu. Organizator Majdova akademije Nemanja Majdov istakao je da je ovo veoma bitan projekat jer je jedinstvena prilika da djeca uče od najboljih. Naglasio je da je kamp za djecu do 15 godina iz Republike Srpske besplatan i da je to obezbijedio predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Druga po redu Majdova akademija okupit će, kao što smo već rekli, preko 700 ljudi iz 20 zemalja. Tu s nama velikani ovog sporta, to je najveće judo legende. Ove godine je četvorostruki prvak svijeta i olimpijski šampion Takato iz Japana i Rustam Orujov iz Azerbejdžana koji je olimpijski vicešampion i svjetski vicešampion. Tako da, djeca će imati priliku da uče od svojih uzora, mi ćemo se potruditi. Pored njih, naravno, imamo još naših domaćih zvijezda koji će biti tu. Mi ćemo se potruditi kao i prošle godine da svoje znanje i iskustvo prenesemo toj djeci. Ovo je jedinstvena prilika da naša djeca uče od najboljih. Ja, kad sam bio mali, nisam imao tu priliku. Morao sam da sjednem u avion i da odem na drugi kontinent i da zamolim nekoga da im pokaže neku foru i nešto da me nauči. Sad sam ja to obezbijedio da to naša djeca imaju ovdje u istočnom Sarajevu i svaki godin će kog da imati. Također bit će za svu djecu iz Republike Srpske do 15 godina je besplatno, to nam je obezbijedio predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Također bi se zahvalio svim ljudima i sponzorima koji su podržali koji su podržali našu akademiju. Zahvalio bi se gradonačelniku gospodinu Ljubšiću Ošću i načelniku Jovanu Katiću koji su nas podržali. Ovo je veoma bitan projekat, za to ljudi svi znaju, ljudi iz sporta, koliko je ovo bitno. Da okupimo ovakve zvijezde u našem gradu i da voliki broj ljudi iz velikog broja zemalja dođe ovde. Posebno je bitno da to bude tradicija i mislim da ćemo opravdati očekivanja, da ćemo svoj maksimum i nadamo se s Božjom pomoći najbolje. Četvorostruki prvak svijeta i olimpijski šampion Naohisa Takato zahvalio je na pozivu i istakao da ne učestvuje na ovakvim seminarima i akademijama, ali da je prihvatio poziv Nemanje Majdova i da je zbog toga stigao u istočno Sarajevo. Kao japanski džudista nadam se da ću uspjeti da prenesem makar dio japanskog džuda ovdje kod vas. I naravno, moja najveća želja je da se zabavimo ovdje svi i da se lijepo provedemo ovo vrijeme.
Svjetski i olimpijski vicešampion iz Azerbejdžana Rustam Orujov izrazio je zadovoljstvo što je u istočnom Sarajevu, istakavši da je akademija odlično organizovana. I think Nema je good, very good. Nema je odradio odličan posao u organizaciji ove akademije. Impresivno je samo da će 20 država da učestvuje na ovoj akademiji i očekujem da će to biti jedan veoma dobro organizovan trening kamp i da ćemo moja malenkost i gospodin Takato da učimo djecu našim specijalkama u judovu. Gradonačelnik istočnog Sarajeva Ljubiša Ćosić istakao je da je na Nemanju Majdova i prije nego što je postao svjetski šampion, ovaj grad bio ponosan i pružao mu podršku. Ponosni smo danas što ga imamo kao svjetskog šampiona i što na ovaj način pokušava da okupi što veći broj mladih ljudi koji bi trebalo da krenu u njegovim stopama. Dobro je da pored njega danas za vrijeme trajanja Majdova akademije imamo još dva svjetska šampiona, odnosno gospodina Takatu iz Japana i Ruslama iz Azerbejdžana, definitivno dokazane svjetske sportiste, i kada imamo priliku da ih Nemanja Majdov ugosti ovdje, to znači da ih je ugostilo i cijelo istočno Sarajevo, jer je Nemanja Majdov zaista reprezent istočnog Sarajeva i zahvaljujući njemu i njegovom angažmanu i radu i sportskoj aktivnosti na dosta mjesta gdje se možda nije moglo čuti, čulo se za istočno Sarajevo, i grad istočno Sarajevo i općinska uprava, opština istočno Novo Sarajevo pružaju podršku ovoj aktivnosti i imati priliku da ugostite džudiste iz više od 20 zemalja, njih 700 u novoj sportskoj dvorani na Trgu Republike Srbije ovdje u istočnom Novom Sarajevu, odnosno istočnom Sarajevu, je zaista promocija ne samo džuda, ne samo sporta, već cijelog grada, a samim tim i Republike Srpske. Mislim da odluka predsjednika Republike Srpske da bude pokrovitelj ovako jedne manifestacije nije odluka kojom se podržao Nemanja Majdov prvi put. Predsjednik uvijek podržava najbolje i mislim da njegova odluka da u kontinuitetu podržava ono što radi Nemanja Majdov je ispravna, jer je Nemanja Majdov jedan od najboljih ambasadora Republike Srpske. On je neko ko na svojim takmičenjima, u svojim borbama nikad nije odustao od toga da pronosi ime istočnog Sarajeva Republike Srpske, i to je za nas zaista veoma značajno, ali isto tako je nam je drago da će najmlađi, da će veliki broj mladih ljudi biti u prilici da učestvuje na ovoj akademiji drugi put zaredom. I ono što je sigurno, bili smo svjedoci kako je bila organizovana prošle godine, jedva čekamo, i ove godine će biti još bolje, i u narednim godinama će to postati definitivna tradicija i bit će promocija džuda kao jednog od najbitnijih, ja bih rekao kao bivši džudista i subjektivno kao najznačajnijeg borlačkog sporta koji postoji trenutno u svijetu, olimpijskog sporta odavno. I evo, kad imate ovakve ljude pored sebe, onda nemate straha za neuspjeh u organizaciji jednog ovakvog događaja i u prenošenju njihovog sportskog znanja mladim ljudima. Zvanično otvaranje kampa je sutra u 10:30 u sportskoj dvorani Srbija u istočnom Novom Sarajevu. A danas je održan i prvi sastanak organizacionog odbora 24. Međunarodnog festivala profesionalnih lutkarskih pozorišta za djecu Lutfest, koji će biti održan u istočnom Sarajevu od 24. do 29. septembra. Međunarodni festival profesionalnih lutkarskih pozorišta za djecu Lutfest ove godine će u istočnom Sarajevu od 24. do 29. septembra okupiti lutkarska pozorišta iz Srbije, Republike Srpske, Federacije BiH, Bugarske, Francuske, Belgije, Estonije i Južne Koreje. Navela je producent festivala Aleksandra Mitrić-Štifanić, istakavši da se na ovogodišnji konkurs Lutfesta prijavilo 25 pozorišta. Dakle, od 25 pozorišta koliko je bilo prijavljeno na ovogodišnji konkurs, selektovano je 11 predstava u zvaničan takmičarski program festivala i dvije predstave u takmičarski program festivala. Ove godine zaista veoma bogat program, dolazi nam 11 pozorišta iz 7 zemalja svijeta i naravno bogati prateći program festivala.
Dakle, radionice, master klas predavanja, specijalna predavanja za vaspitače i pedagoge, kao i igranje predstava u opštinama Istočnog Sarajeva, ali i van opština i grada Istočnog Sarajevo, zbog čega je festival naravno opet prepoznat kao značajna manifestacija u cilju decentralizacije kulture i pozorišne umjetnosti u Republici Srpskoj. Direktor i selektor festivala Vitomir Mitrić naveo je da će ovogodišnji Lutfest biti održan pod motom Glumac, lutka i animacija i izrazio nadu da će Forum Teatar koji organizuje Lutfest uspjeti uz pomoć Ministarstva prosvjete i kulture Republike Srpske da festival realizuje u skladu sa planom. Međutim, vrlo značajno je za ovaj festival i podrška koju imamo od lokalne zajednice, podrška finansijska, koju smo danas evo na ovom sastanku analizirali i gdje ćemo donijeti određene zaključke vezano za finansiranje lokalne zajednice, ali vrlo važno je i finansiranje Ministarstva prosvjete i kulture Republike Srpske, koje je ove godine raspisalo konkurs i nadamo se da će donijeti odluku do početka festivala i da ćemo imati sredstva onoliko koliko je Forum Teatar organizator ovog festivala, a to je organizacija od posebnog značaja kao reprezentativna organizacija u kulturi Republike Srpske, tako da ćemo uspjeti ovaj festival zatvoriti finansijski i realizovati onako kako smo zamislili. Međunarodni festival profesionalnih lutkarskih pozorišta za djecu Lutfest omogućit će i najmlađim školarcima osnovne škole Sveti Sava u istočnom Novom Sarajevu da kroz lutkarske predstave obogate svoj spoznajni svijet, navela je direktorica škole Željka Topalić. Same predstave su za naše najmlađe kao igra. Oni, posmatrajući te izvedbe, oni obogaćuju uopšte svoja neka lična osjećanja, taj svijet koji ih okružuje, oživi na neki način, tako da je to jedan doprinos i našem nastavnom procesu. U svakom slučaju i nastavnici kao nastavno osoblje, gledajući neke predstave, motivišu se, dođu na ideju da koriste lutku kao jedno didaktičko sredstvo i da dramatizacija bude jedan od nastavnih metoda koji mogu primijeniti i obogatiti taj nastavni proces. Zamjenik načelnika opštine Istočno Novo Sarajevo Aleksandar Kostović istakao je da je za opštinu Istočno Novo Sarajevo veoma značajno što je domaćin jednog ovakvog kulturnog događaja. Mogu reći prije svega da smo ponosni što smo kao opština domaćini jednog festivala koji se evo već održava 24. godinu za redom. Ako se te stvari gledaju malo dublje, onda ćemo da shvatimo da se svo ovo vrijeme u stvari pravi pozorišna publika i da mi već sada imamo ljude odrasle, zrele koji su možda bili, ne znam, kao djeca posjećivali te prve festivale, sada dolaze sa djecom. A ovo sljedeće godine je 25. jubilarni i potrudimo se zajedno i sa gradom Istočnim Sarajevom i ostalim gradskim opštama da tu manifestaciju dignemo stvarno na jedan odgovarajući nivo. Tu smo i za finansijsku podršku i za pomoć prilikom učešća u buduće na nekim međunarodnim projektima. Tu smo uvijek kao podrška kako ovom festivalu, tako i svim projektima iz oblasti kulture za koji smatramo da zaslužuju našu podršku. Međunarodni festival profesionalnih lutkarskih pozorišta za djecu Lutfest, na kojem će učestvovati pozorišta iz 7 zemalja, bit će održan u Istočnom Sarajevu od 24. do 29. septembra. Vasenički osnovci i srednjoškolci, učenici projekta Čitalići, otputovali su danas u dječje odmaralište Lipovac u opštini Aleksinac, gdje će boraviti na međunarodnom kampu do 21. augusta u pratnji mentora profesora Tatjane Goljanin. Poziv iz Aleksinca rezultat je višegodišnjeg učešća u jedinstvenom projektu Čitalići, koji u saradnji sa brojnim institucijama, između ostalih i Republičkim pedagoškim zavodom, realizuje istoimeno Aleksinačkog udruženja, rekla je Goljanin. Prema njenim riječima, ekipa je sastavljena od 5 učenika Vlaseničkog srednjoškolskog centra Milorad Vlačić i 4 osnovne škole Vuk Karadžić, koji su se istakli u projektnim zadacima, te 2 učenika Šekovićkog srednjoškolskog centra Petar II. Petrović Njegoš, koji će se u ovoj školskoj godini pridružiti Čitalićima. Srećni smo što su naš rad i ljubav prema knjizi prepoznati i čast nam je što ćemo predstavljati svoje škole, grad i Republiku Srpsku, rekla je Goljanin.
Put grada je završen. Hvala vam za pažnju i ugodno večer.